Jeden. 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 Test. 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 Já jsem bačil zelenou zeleno. Test. A ne, mám ništa uslušali. Jeden. Test. Jeden, dva. Test. Ty čuješ, je? Já ne. Možda da probamo dolje u drugi ovaj, a? Bum, bum. Kako? Ne čujem, ne čujem ništa. Apsolutno. Njente. Jedan. Nema što. Thank you.
A smetaju samo, vjeruj mi. Jedan.
Još jedan pozdrav iz sportskog centra Nikoljac u Bilom polju, gdje bi za par trenutaka trebalo da počne finalna utakmica Kupa Crne Gore za odbojkaše između domaćeg sastava Jedinstvo Bemax i Budvanske Rivijere iz Budve. Podsjećamo, Jedinstvo Bemax plasman u finale izborilo je jučerašnjim ubjedljivim trijumfom nad ekipom Budućnost Capital Plaze, dok su Budvani nešto lakše čak izvojali trijumf nad Nikšićkim Volej Starom, te će imati priliku da igraju za osmi uzastopni trofej. Trener Budvana Milan Marković za večerašnji duel računa na sljedeće igrače: broj 1 Aldin Zoranić, broj 3 Georgi Mamedov, broj 4 Veljko Marović, broj 7 Dalibor Lečić, broj 8 libero ekipe Nikola Lakčević, broj 9 ujedno i kapiten Marko Nikolić, 10 Ognjen Ivanović, broj 13 je Maksim Kilko, broj 17 Lazar Dokić i broj 19 Samet Prušević. Rekoh, sa klupe ih predvodi Milan Marković, a njegov pomoćnik je Jovan Ćulofić. Domaći sastav: broj 1 Strahinja Kuburović, broj 2 Blažo Đuretić, broj 3 Jovan Delić, 4 Nihad Dizdarević, broj 5 je Ljubomir Popović, libero ekipe, broj 7 Mladen Pavićević, broj 8 Balša Bulatović, broj 9 ujedno i kapiten Vladan Rudić, broj 10 Luka Bulatović, 11 Stefan Bugarin, 12 Vladan Vukić, drugi libero ekipe, broj 13 je Marko Tomić, 14 Milenko Dangubić, a 15 Radoslav Ćuk. Strateg sastava iz Bilog polja Darko Prebiračević, dok mu pomaže Mladen Miladinović. Sjajna posjeta večeras u Bilom polju. Dvorana gotovo puna do posljednjeg mjesta, te nema sumnje, velika podrška očekuje domaći sastav u večerašnjem duelu.
startnih sedam za Budvansku Rivijeru. Lečić, Kilko, Mamedov, Ivanović, Zoranić, Nikolić. Na drugoj strani Bulatović, Delić, zatim Libero, Popović, zatim Ćuk, tu je Kuburović i kapiten Rudić. Zaista lagane pobjede juče i jednog i drugog tima. Budvanska Rivijera očekivano protiv Vole i Stara, a Jedinstvo Bemax, pa možemo reći nešto lakše nego što se očekivalo protiv Budućnost Capital Plaze. Prvi na servisu Dalibor Lečić za Budvansku Rivijeru. Dobar prijem i prvi tempo, odmah prolazi Balša Bulatović. Sjajno je sinoć funkcionisao prvi tempo. Kuburović Bulatović, odnosno Kuburović Ćuk. Nastavljaju u istom ritmu i u večerašnjem duelu. Upravo je Bulatović na servisu. Imao je sreće, sada Bulatović je pogodila mrežu i prešla u polje Budvana. Jedinstvo vodi 2-0. Lakčevića, istog igrača. Izblokiranje Zoranić. Prvi poen za Kuburovića. Sjajan blok Strahinje Kuburovića. Novi servis za Balšu Bulatovića. Ovo je servis greška. Prvi poen za Budvanu. Marko Nikolić na servisu, poznat po razornom smeču i jakom servisu, zaista pokazao je to u sinoćnjem duelu. I ovog puta jako, ipak su uspjeli Budvani to da primire i da se odbrane. Ipak poen za Jedinstvo. Ima šta da prigovori Marko Nikolić kod sudije večerašnjeg duela. Bilo kako bilo, bilježimo četvrti poen za Jedinstvo. Na servisu Strahinja Kuburović. Prijem Budvana. Zoranić u aut. Već 5-1 za domaći sastav. Novi servis za Kuburović. Dobar sada prijem Zoranića. Opet će probati Zoranić. Ipak upasivljen je ovaj napad. Delić, sjajno! Sjajna dijagonala Jovana Delića. Šesti poen za Jedinstvo i već osjetna prednost za domaći sastav. Reaguje Milan Marković. Zatražio je timeout strateg Budvana. Kako bi prekinuo seriju Jedinstva.
sjajan, dakle, početak jedinstva. Novi servis za Strahinju Kuburovića. Podsjećamo, 6-1 vodi domaći sastav. Opet Zoranić. Sada napada Marko Nikolić i on je izblokiran. Sjajan blok Ćuka i Delića. Sedmi poen za jedinstvo. Na servisu, sada nešto kraći servis, tiže Mamedov, opet čeka dvojni blok Nikolića, ovaj put uspješni Marko Nikolić bilježi svoj prvi poen, a drugi za svoju ekipu. 7-2 na servisu Aldin Zoranić. Dobar plen Popovića, Bugarin. Ipak ništa od ovog napada. Marko Nikolić u pasivu. Kuburović, nova šansa. Sjajno Marko Nikolić. Opet. Sjajan poen Marka Nikolića. Najbolji pojedinac Budvana u jučerašnjem. Ola i Stara. Nastavlja u istom ritmu i u ovom. Poen za njega, treći za sada prolazi prvi tempo Kuburović Ćuk. Krenuli su i večera sjajno, odlična saradnja Kuburovića i Ćuka na prvom tempu. Bilježimo poen za Radoslava Ćuka. Kilko, ipak je dotakao Bugarin tu loptu. Poentira Maksim Kilko. 8-4 pod jedinstvo. Ognjen Ivanović na servisu za Budvan. Nova servis greška Ivanovića. Nikolić po bloku, snažno. Treći poen za Marka Nikolića. Georgi Mamedov na servisu. Nisu uspjeli, nije dvojni blok uspio da izblokira Jovana Delića. Bilježimo novi poen za njega. 10 za jedinstvo. Prvo Delić, snažno na Lakčevića. Delić mora samo da prebaci loptu. Kontra za Budvane. Opet Lakčević diže za Nikolića. Sjajan. Po ko zna koji put Marko Nikolić. Njegov četvrti poen na servisu. Nezgodan je server Maksim Kilko. Dokazao je to još jednom, nije Popović uspio najbolje da prihvati taj servis. Imaće Budvani kontru. Ipak nije uspio. Ali greška Bulatovića, tamo čini mi se jeste. Bulatović je pogriješio. Omogućio smeč Budvanima koji bilježe sedmi poen. Novi
servis za Kilka. Blokira sada Kilku Rudića. Da li će uspjeti Budvan? Ipak ne. Nije uspio Dalibor Lepčić da se izbori za ovu. Sedam vodi jedinstvo. Kapiten jedinstva Borudić na servisu. Pomjeren je prijem. Lečić primoran. Ne uspijeva Zoranić da prođe. Kontra za jedinstvo. Prvi tempo. Ne prolazi ni Balša Bulatović. Marko Nikolić pasivljen. Opet kontra za Budvane. I opet Marko Nikolić. Već peti poen za Nikolića. Osmi za Budvansku Rivijeru. 11-8. Servirat će Dalibor Lečić. Pomjeren je prijem. Kuburović za Bugarina. Sada Kilko za Nikolića. Nije uspio Marko. Delić. Jovan Delić, sjajan. 4. poen za Jovana Delića. 12. za jedinstvo Bemax. Prvi tehnički timeout na meču. Servis Bulatović. Dobar prijem Zoranića. Mamedov za Nikolića koji je u pasivnoj strane Delića. Upravo Delić pokušava. Sjajno Jovan Delić. Sjajna igra Jovana Delića na početku večerašnjeg susreta. Bilježi peti poen. 13. za svoju ekipu. Nakon 12 minuta igre, jedinstvo 13, Budvanska Rivijera 8. Novi servis za Bulatovića. Izblokiran je Aldi Zoranić, poen za Radoslava Ćuka. Prolazi prvi tempo. Ivanović. I to kažnjava Stefan Bugarin. Svojim novim poenom. 14. za Budvansku Rivijeru. Sada je, to jest, izvinjavam se, 15. 15-8 vode Bjelopoljci. Osjetna prednost za domaći sastav već na sredini prvog seta. Mamedov za Nikolića. Marko Nikolić opet neumoljiv. Čini se da fali Budvanima večeras još raspoloženih igrača. Osim Marka Nikolića koji zaista igra na vrhunskom nivou. Novi servis za istog igrača. Sada nešto lakše.
Kuburović, Bugarin, sjajan, opet Stefan Bugarin. 16-9. Da li se tamo povrijedio Radoslav Ćuk? Morat će da izađe iz igre Ćuk. Nadamo se da nije ozbiljnija povreda. U igri je Blažo Đuretić, igrač sa brojem 2. Servirat će Kuburović. Mamedov ipak izblokiran, opet izblokiran, sjajan blok Bugarina, nije uspio Samet Prušević, 17. poen za jedinstvo. Opet Strahinje Kuburović na servisu, opet dobar servis. I opet Prušević, i opet blok. Đuretić Bugarin. Sjajan blok jedinstva. Zaista sjajno funkcioniše svaki segment igre. U bjelopoljskom sastavu, u prvom setu. O čemu svjedoči i visoka prednost. 18-9. Sada za Nikolića. Pogađa dijagonalu Marko Nikolić, rekoh jedini raspoložen igrač večeras u sastavu Budonske Rivijere. Njegov 7. poen. 18-10 vodi jedinstvo. Samet Prušević na servisu. Nova servis greška Budvana. Otišla je ta lopta u aut. Bilježimo 19. poen za jedinstvo. Servirat će Stefan Bugarin. Sjajan servis Bugarina. Nije uspio Kilko da primi loptu. A onda ni Marko Nikolić da poentira. Nova greška Budvana. 20-10 u korist bjelopoljskog tima. Novi timeout zatražio je Milan Marković. Ne izgleda baš najbolje situacija sa Radoslavom Ćukom, iako je medicinski tim jedinstva zaista pružio maksimum kako bi ga osposobio za dalji tok utakmice. Vidjet ćemo da li se radi o ozbiljnoj povredi srednjeg blokera domaćeg sastava. Gotov je timeout Markovića. Servirat će Stefan Bugarin. Opet na Kilka, ovaj put bolji prijem Kilka. Prvi tempo prolazi Mamedov Ivanović. Poentira Ognjen Ivanović, 11 poen za Budonsku Rivijeru. Servirat će Ivanović. Bugarin je to nekako primio. Sada Rudić, sjajan, sjajan kapiten jedinstva. Đuretić na servisu za domaći sastav. Prima to Lakčević. Mamedov za Kilka. Dobar Maksim Kilko. Rješava situaciju protiv dvojnog bloka.
postiže 12. poen za svoju ekipu. Serviraće ruski internacionalac u redovima kubanske rivijere, Georgi Mamedov. Kuburović sada za Delića, ipak poen za budvansku rivijeru, pogriješio Jovan Delić. Novi servis za Mamedova. Opet na Bugarina. Kuburović ne prolazi prvi tempo. Kuburović, Bulatović, kontra za Nikolića, ipak aut. Ipak aut Marka Nikolića. Ne slaže se s odlukom sudija. Servis za Jovana Delić. Sjajan servis. Sada uspješniji Marko Nikolić. I opet prigovara nešto tamo kod sudije. Dobija žuti karton. Vidno je nervozan Marko Nikolić na početku susreta. Ipak bilježi svoj 8. poen i koliko toliko održava Budvane u igri u prvom dijelu. Maksim Kilko na servisu. Dobar servis, pomjereni prijem. Kuburović za Rudića. Izblokiran je upravo Marko Nikolić. Bilježi poen iz bloka. Svoj 9. a 15. za svoju ekipu. Jedinstvo vodi 22-15. Novi servis za Kilku. Opet na Bugarina. Pokušaće Delić. Ne uspjeva. Izbacio je loptu u aut. Jovan Delić. Sada nešto nervoznija igra domaćeg sastava što Budvani u potpunosti koriste. I prilaze na 6 razlike. Darko Previračević daje moment da zatraži time out kako bi se njegov tim konsolidovao i mirno priveo set kraju. Nastavlja se igra u prvom setu. Novi servis za Maksima Kilku. Sada na Popovića. Pomjeren je prijem. Opet će Delić pokušati. Pasivno je Delić, ali prilika za novu kontru Bjelopoljica. Rudić protiv Marka Nikolića. Sjajan blok opet Marka Nikolića. 1-1 protiv Vladana Rudića. Zaista sjajna partija Marka Nikolića. Deseti poen. Opet upozorava tamo sudija Marka Nikolića. Prvi tempo, sjajan. Bulatović, sjajan prvi tempo. 23. poen za jedinstvo.
provleče sa servisu. Nova servis greška. Ovoga puta Dalibor Lečić. Prva set lopta za jedinstvo. Serviraće Balša Vlaković. Pomjeren je prijem. Marčević za Pruševića. Kontra za jedinstvo. Dobar pokušaj Delića, ipak blokirao je to Kilko. Upecao se Marko Nikolić. Gotov je. Ili ipak ne. Ipak će se ponoviti poen. Balša Bulutović na servisu. Nova servis greška, treća za redom. Ovog puta Balša Bulutović. Poen za Budvansku Rivijeru. Serviraće Marko Nikolić. Sjajan servis Marka Nikolića, završilo je to na samoj liniji. 20. poen za Budvansku Rivijeru, 11. za Marka Nikolića. Sada servis greška, uzima jedinstvo prvi set. Nakon 26 minuta igre, 1-0, vodi jedinstvo. Sjajna atmosfera u dvorani koja je odlično popunjena pred početak drugog seta. Servis u drugom setu za Balšu Bulutovića.
dobar prijem Kilka, Mamedov za Kilka, izblokiran je, sjajno, Strahinja Kuburović, novi poen iz bloka. Novi servis za Balšu Bulutovića. Opet Kilko to prima. Sjajno kuvanje Mamedova. 1-1. Poen za Georgija Mamedova. Upravo će Mamedov servirati. Greška, novi poen za Budvansku Rivijeru. Pogriješio je Bugarin. Ponovo Mamedov na servisu. Sjajno, Jovan, zaista sjajan napad Jovana Delića. Novi poeni za njega. Drugi za jedinstvo u drugom setu. Tehničar Strahinja Kuburović na servisu za jedinstvo. Još prijem Lakčevića. Diže Drušević, Mamedov samo prebaca loptu preko mreže. Kontra za jedinstvo. Ipak poen za Budvansku Rivijeru. Dotakla je lopta takozvanu antenu. 3-2 vode Budvani. Na servisu Maksim Kilko. Servis greška Kilka. Opet je neriješeno. Bugarin. I opet servis greška. Pogriješio je Stefan Bugarin. Novo vođstvo za Budvane. Lečić na servisu. Primio je to Rudić. A onda Đuretić sjaja nakon prvog tempa sa Kuburovićem. 4-4. Upravo će Blažo Đuretić servirati. Još jednom sjaja Nikolić. 12. poen za Marka Nikolića. Servirat će Nikolić. Još jedan razoran servis, ipak primili su to nekako igrači jedinstva. Ipak, odličan Rudić. Imao je veliku šansu Georgije Mamedov, ali nije uspio protiv jednog bloka. Što Rudić kažnjava i donosi svom timu izjednačenje. Jovan Delić na servisu. Nova servis greška ovoga puta. Delić. 6. poen za Budvansku Rivijeru. Servirat će Samet Prušević. I on griješi sa servisom.
zaista veliki broj servis grešaka na obje strane u dosadašnjem toku duela. Rudić na servisu. Prima to Lakčević, Mamedov za Kilka, koji je upasivljen vojnim blokom. Sada Kuburović za Bulatovića, koji nije uspio. Novi poen za Budvansku Rivijeru. Greška Balše Bulatović. 7-6 vode Budvan. Servira Ognjen Ivanović. Nezgodan servis Ivanovića. Kuburović. Ipak ta lopta nije dodirnula nikog u bloku Budvanske Rivijere. Pogriješio je Stefan Bugarin. Bilježimo 8. poen za Budvansku Rivijeru u drugom setu. Mnogo bolja igra Budvana u drugom setu u odnosu na prvi. Vode 8-6 i Ognjen Ivanović na servisu. Međutim, nova servis greška ovog puta Ivanović. 8-7. Balša Bulatović na servisu. Ipak Kilko uspijeva da poentira. Traže sudije da se očisti podloga. Nezgodno je pao Kuburović u polovinu Budvanske Rivijere. Sada je sve u redu, igra može da se nastavi. Georgi Mamedov na servisu. Dobar prijem Rudića. Kuburović za Bugarina, koji sjajno rešava situaciju protiv dvojnog bloka. 8. poen za jedinstvo. Na servisu Strahinja Kuburović. Sjajno Kilko protiv Bugarina. Sam je Bugarin bio u bloku i nije uspio da zustavi razoran smeč Kilka. 10. poen za jedinstvo. Upravo će Kilko servirati. Prihvata to Bugarin. Kuburović, opet Bugarin. Sjajan Stefan Bugarin. Nije uspio Kilko da prihvati tu loptu. 9. poen za jedinstvo. 4. za Stefana Bugarina. Nešto loši prijem Lakčevića. Ne može da napadne Nikolić iz ove situacije. Kontra za jedinstvo. Rudić po dvojnom bloku. Blokira to Lečić. Sada Mamedov, opet Marko Nikolić. I opet blok. Sjajan Marko Nikolić još jednom. 13. poen. Serviraće Dalibor Lečić za ekipu Budvanske Rivijere. Prestup Kuburovića. Novi poen za Budvansku Rivijeru. 12-9. Tehnički timeout. Za razliku od prošlog seta, na ovaj tehnički timeout Budvani odlaze sa prednošću od 3 poena i znatno boljom igrom u odnosu na prvi set. Thank you.
Nastavlja se igra u drugom setu. Novi servis za Dalibora Lečića. Ne uspijeva ni ovaj put Stefan Bugarin protiv vojnog bloka. Šalje loptu u aut. 13. poen za Budvansku Rivijeru. Novi servis za Dalibora Lečića. Ipak aut. Servis greška Lečića. 13-10. Servirat će Đuretić. Hilko, sada Prušević. Ne uspijeva Prušević. Lopta je završila u autu. Greška Sameda Pruševića. 11. poen za ekipu Jedinstva. Novi servis za Blaža Đuretića. Opet je pomjeren prijem. Ipak Marko Nikolić na visini zadatka. Rješava izuzetno tešku situaciju. Donosi svom timu 14. poen u drugom setu. Servirat će upravo Marko Nikolić. Dobar prijem Popovića. Sada Rudić ne uspio. Ipak uspijeva Vladan Rudić protiv Mamedova. 14-12 za ekipu Budvanske Rivijere. Servirat će Jovan Delić. Sjajan servis Delića. Ipak dobro je to prihvatio Prušević. A onda Marko Nikolić rješava situaciju protiv dvojnog bloka. Nisu uspjeli Balša Bulatović i Vladan Rudić da zaustave Nikolića koji bilježi svoj 15. poen. Budvanska Rivijera sada vodi 15-12. Na servisu je Aldin Zoranić. Rudić, ipak ne uspijeva Vladan Rudić, kontra za Budvansku Rivijeru, opet Marko Nikolić i sjajno rješava i ovu situaciju. Zaista sjajni Marko Nikolić, 16-12, vodi Budvanska Rivijera u drugom setu. Time out za ekipu Jedinstva. Zatražio je Darko Prbiračević. Nešto slabija igra njegovih izabranika u drugom dijelu igre u odnosu na onaj prvi koji su ubjedljivo liješili svoju korist. Nakon 15 minuta igre u ovom, Budvanska Rivijera vodi 16-12 i igra mnogo bolje u odnosu na prvi set. Gotov je timeout Prebiračevića. I novi servis za Aldina Zoranić. Primio je to nekako Bugarin. Pokušaće Delić. Izblokiran sjajno Jovan Delić. Odlični Kilko i Ivanović u bloku. 17. poen za Budvansku Rivijeru. Morat će opet podloga da se obriše. Sjajan, dakle, još jedno Maksim Kilko u bloku. Sada dobar prijem Popovića. Rudić protiv dvojnog bloka. Uspješan je Vladan Rudić.
serviraće upravo kapitan jedinstva. Nova servis greška. 18. poen za Budvansku Rivijeru. Izmjena u ekipi Budvanske Rivijere. Ivanović izlazi iz igre. Veljko Marović je ušao. Dobar prijem Popovića. Bugarin na dvojni blok ne uspijeva. Ipak nova prilika za jedinstvo. Ni Kuburović ne uspijeva. Kontra za Kilka. Sjajan je Maksim Kilka. Odličan smeč. Odlična paralela. Kilka. 19. poen za Budvansku Rivijeru. Novi servis za Veljka Marović. Opet na libera jedinstva. Sjajan poen sada Bugarina. Prekinuo je seriju od 2-0 ekipe Budvanske Rivijere. Stefan Bugarin. Vraća Marković. Marovića na klupu. U igri je opet libero Lakčević. Bulatović servira. Uspio je Kilko nekako nogom da se odbrani. Sjajno opet Marko Nikolić. Neumoljiv je zaista Marko Nikolić u dosadašnjem dijelu susreta. Njegov čak 17. poen. 20. za Budvansku Rivijeru u ovom setu. Vodi Budvanska Rivijera. Mamedov na servisu. Dobar servis na Bugarina. Koji pokušava, ne uspijeva Bugarin, kontra za Budvane, ipak izblokiran je Kilko, odličan blok Stefana Bugarina. Smanjuje jedinstvo na 20-15. Servira Strahinja Kuburović. Prijem Zoranića, Nikolić. Upasivili su to igrači jedinstva. Pokušaće Bugarin. Ipak velika greška Stefana Bugarina. Nije iskoristio čistu situaciju. Lopta je završila u autu. 21. poen za Budvansku Rivijeru. Serviraće Kilko. Dobar servis, pomjeren je prijem. Delić je pokušati protiv dvojnog bloka, nije uspio. Vladan Delić, a onda Marko Nikolić. Uspijeva iz kontre za 22. poen Budvanske Rivijere, svoj 18. Marko Nikolić je prije Budvanske Rivijere nastupao za Beogradski Partizan i Vojvodinu iz Novog Sada. Bivši je reprezentativac Srbije, nastupao čak na evropskim igrama u Baku za reprezentaciju Srbije. Riječ je zaista o sjajnom igraču. Sjajan sada blok Lečića. 23. poen za Budvansku Rivijeru. Na dobrom su putu Budvani da ovaj set riješe ubjedljivo u svoju korist nakon nešto lošijeg prvog seta. 23-15. servis za Maksima Kilka. Opet na Stefana Bugarina. Sjajan Delić. Odličan Jovan Delić. 16. poen za jedinstvo. Ali i nova servis greška Stefana Bugarina. Vidljiv je pad koncentracije
u završnici drugog seta kod Stefana Bugarina. Nekoliko grešaka za redom. Novi poen za Budvansku Rivijeru. Nije uspio prvi tempo jedinstva. 1-1. Očekuje nas početak trećeg seta finalnog duela Kupa Crne Gore za odbojkaše. Nakon odigrana dva, rezultat je 1-1. Jedinstvo je nakon sjajne igre u prvom setu riješilo taj period u svoju korist, da bi Budvani na isti način uzvratili i izjednačili rezultat. Kao što se i očekivalo, velika borba u finalnom duelu. Po ko zna koji put u međusobnom duelu sa Budvanima, jedinstvo igra sjajno i tekako pokazuje da je budvanski sastav ranjiv. Servirao je Mamedov. Kontra za Budvansku Rivijeru. Nikolić protiv dvojnog bloka. Izblokiran je, ali nova prilika. Nije dobro. Nije dobro podigao loptu Lakčević za Nikolića. Prvi poen u trećem setu za jedinstvo Bemax. Na servisu Balša Bulatović. Nešto loši prijem Dalibora Lečića. Nije prošla paralela Nikolića. Izblokirao je to Jovan Delić, a onda poentira upravo protiv Nikolića i Lečića. Odličan poen Jovana Delića. Domaćin vodi 2-0. Sada dobar prijem Budvana. Nije uspio Kilko, ali Marko Nikolić jeste. Prvi poen za Budvansku Rivijeru u trećem setu. Opet Marko Nikolić. Servis za Maksima Kilka. Veliki aut Jovana Delića sada. Nerješeno je u trećem setu. 2-2.
novi servis za Kilka. Dobra lopta. Vidjelo se da pogrešna procjena libera Popovića. As servis Maksima Kilka. 3-2 vodi Budvanska Rivijera. Peti poen za Kilka. Prima to nekako Popović. Ne uspijeva Bugarin. Kontra za Budvane. Preko Marka Nikolića. Ipak ne uspijeva ni on. Sjajan Delić. Sjajna parabola Delića. Izjednačenje u trećem setu. Servira Kuburović. Dobra lopta. Pogreša sada procjena Lakčevića i tamo Pruševića. Lopta je završila na samoj liniji. A servis Strahinje Kuburovića. 4-3 vodi jedinstvo, novi servis za tehničara domaćih. Sada nešto kraći servis. Spasio je tamo Popović. Pa kontra za Budvane. Marko Nikolić po dvojnom bloku. Nisu uspjeli. Nisu uspjeli igrači Budvanske Rivijere. Odličan poen za Bugarina. Novi servis, treći za redom za Kuburovića. Kontra za jedinstvo. I nova kontra. Ovog puta za Budvansku Rivijeru. Ne uspijeva Nikolić. Sada Delić pokušava. Sjajno se odbranio Lakčević. Da li će uspjeti Delić? Uspijeva Jovan Delić. Zaista sjajan poen. Ipak rješava to Marko Nikolić. Odličan poen odigrali su i jedna i druga ekipa. Prepoznala je to publika u sportskom centru Nikolić. Nikoljac pozdravlja svoje ljubimce. Ipak poen za Budvansku Rivijeru, koja je smanjena na 5-4. Odličan Stefan Bugarin. Dobra dijagonala, šesti poen za jedinstvo. Upravo će Bugarin servirati. Odlična igra u defanzivi Jovana Delića. Izblokirao je sada Nikolića i donio svom timu sedmi poen u trećem setu. Time out Milan Marković.
završen je timeout Milana Markovića. Novi servis za Stefana Bugarina. Servis greška. Ipak servis greška Bugarina. Peti poen za Budvansku Rivijeru. I on griješi iz servisa. Osam pet pod jedin. Serviraće oporavljeni Radoslav Ćuk. Dobar prijem Kilka. Mamedov za Pruševića, koji je uspješan protiv dvojnog bloka i Kuburovića. Će Prušević servirati za gostujuću ekipu. Dobar servis, sjajan servis Pruševića. Omogućuje kontru svom timu, koju ipak nije iskoristio Maksim Filko. Novi poen za jedinstvo koje sada vodi 9-6. Na servisu Delić. Nova servis greška igrača jedinstva. Sedmi poen za Budvansku Rivijeru. Poen za Budvansku Rivijeru. Loše su ovo odigrali igrači jedinstva. Budvani smanjuju na 9-8. Novi servis za Ognjena Ivanović. Kuburović za Bulatovića. Prolazi prvi tempo. 10-8 vodi jedinstvo Bemax. Sjajno Strahinja Kuburović razigrava saigrača na prvom tempu zaista i u jučerašnjem polufinalu i večeras. Sada su prozrele namjeru Mamedova, Bulatović upravo i Kuburović i to je kontra za jedinstvo. Ipak sjajan blok. Sjajan blok Dalibora Lečića. 10-9. Servirat će Mamedov. Odbranili su se Budvani. Opet dobar Marko Nikolić. Nije uspio kapitan jedinstva da primiri strahovit napad Nikolića. Novo izjednačenje u trećem setu. 10-10. Sada servis greška Mamedova. I vođstvo, novo vođstvo, jedinstvo. Na servisu je Balša Bulatović. Prihvata Lakčević, pa Mamedov za Nikolića. Odličan blok. Ipak prilika za novu kontru. Ne prolazi ni paralela.
Nikolića. Ali onda blokiraju i Delića, igrači Budvanske Rivijere. Pa Nikolić po treći put i opet neuspješan. Ali onda greška Balše Bulatovića. Greška Balše Bulatovića, 11. poen za Budvansku Rivijeru. Kilko na servis. Dobar prijem Popovića, prvi tempo. Kuburović juk ne prolazi. To je kontra za Budvansku Rivijeru. Nikolić. Opet na visini zadatka Marko Nikolić. Ipak Budvani i na ovaj tehnički tajem odlaze sa prednošću. 12-11 vodi sastav iz Budve. Još jednom odličan Marko Nikolić. Po svemu sudeći Prebiračević Đuretića u igru nakon zaista dobre role u završnici prvog seta nakon povrede Radoslava Ćuka i upravo Radoslav Ćuk napušta igru, umjesto njega rekao smo Đuretić. Dobro je, kažem, odigrao Đuretić u završnici prvog seta. Novi servis za Kilka. Nije mogao da napadne Jovan Delić. Ipak greška. Ipak greška Mamedova. Novo izjednačenje u trećem setu. Kuburović na servisu. Prihvata Lakčević. Mamedov za Pruševića. 1-1. Odličan blok Stefana Bugarina. Odličan zaista u bloku Stefan Bugarin u situaciji 1-1 protiv Sameda Pruševića. Donosi novo vojstvo svom timu u trećem setu. 13-12 vodi jedinstvo. Kuburović na servisu. Opet na Lakčevića. Greška sada Marka Nikolića. Smečovao je tu loptu u mrežu. Trinaesti poen za jedinstvo. Sada aut iz servisa Strahinje Kuburovića. 13. poen za Budvansku Rivijeru. Serviraće Lečić. Loš prijem sada Rudića, ipak prilika za Delića, koju one koristi. Ipak imaće Bjelopoljci još jednu priliku da poentiraju. Brane se Budvani. Onda izblokiran i Aldin Zoranić. Opet je u bloku bio Stefan Bugarin.
zaista odličan Bugarin u ovom setu. Još jedan poen iz bloka bilježimo za tehničara domaćih. Loš sada prijem Budvanske Rivijere, ali dobar blok Ognjena Ivanovića. Ispravio je Ivanović loš prijem svojih saigrača i donio novi 14. poen svom timu. Na servisu Nikolić. Odličan servis Nikolića, pomjeren je prijem. Griješi Delić, smečovao je tu loptu u mrežu. Novo izjednačenje i novi servis za Marka Nikolića. Servis greška Nikolića. 16-15 vodi jedinstvo. Đuretić na servisu. Prijem Kilka. Nije uspio Zoranić. Branili su se, međutim, Budvani. Opet Delić ima priliku. Ovo puta je koristi. Odlični Jovan Delić. I donosi svom timu 17. poen u trećem setu. Sada je 17-15. Novi servis za Blaža Đuretića. Opet na Kilka i nova greška Georgije Mamedova. Pokušaj novog kuvanja, ovog puta ne uspijeva. I sada već osjetnija prednost na strani jedinstva. Osjetio je to i Milan Marković i zatražio timeout. Podsjećamo, u sastavu Budvanske Rivijere ni večeras nema Kastratovića, koji je koji će po svemu sudeći zapravo propustiti cijeli finalni turnir zbog povrede, ali i kolumbijskih internacionalaca, korektora Ivana Urtada i srednjeg blokera Aleksandra Karabalija, koji su zbog neisplaćenih zarada u znak protesta odlučili da ostanu u Budvi. Nastavljena igra. Novi blok Jovana Delića protiv Nikolića. 19. poen za jedinstvo. I večeras je Delić najraspoloženiji igrač u ekipi jedinstva. Podsjećamo, i sinoć je bio sjajan u pobjedi bjelopoljskog sastava nad ekipom Budućnosti. Opet sada griješi Marko Nikolić. Velika prednost za jedinstvo u završnici trećeg seta. Novi servis za Blaža Đuretića. Rekoh, Jovan Delić je i večeras na visini zadatka nakon zaista sjajne partije sinoć protiv Budućnost Kapital Plaze. Ovaj igrač je, podsjećamo, bio na spisku Slobodana Boškana za pripreme
crnogorske reprezentacije za svjetsku ligu koja je igrana prošle godine. U bijelo polje stigao je iz Novog Pazara. Prije srpskog ligaša branio je boje budućnosti i Novog Sada. Zaista je riječ o sjajnom igraču, što i večeras potvrđuje Jovan Delić. Budvanska Rivijera je u međuvremenu smanjila rezultat na 20-16. Zoranić servira. Prihvata Bugarin. Napada Delić, ali brani to Marko Nikolić. Prilika sada za Budvansku Rivijeru, upravo za Marka Nikolića. Koristi to sjajni Marko Nikolić. 20-17 vodi jedinstvo. Novi servis za Zoranića. Nešto slabiji je bio prijem, ali uspjeli su da se izvuku iz ove zaista nezgodne situacije igrači jedinstva. I na kraju poentiraju. 21. poen za jedinstvo u trećem setu. Servirat će Jovan Delić. Prihvata to Lakčević, prvi tempo. Mamedov Ivanović, ipak griješi Ognjen Ivanović. Nije iskoristio zicer poziciju Ognjen Ivanović i praktično poklanja poen rivalu. Sada je 22-17 i jedinstvo je zaista na dobrom putu da i ovaj set riješi u svoju korist. Imaju velikih 5 poena prednosti. Novi servis za Jovana Delića. Opet na Lakčevića. Mamedov za Kilka. Prestupio je tamo jedan igrač jedinstva. Čini se Dangubić. Bilježimo 18. poen za Budvansku Rivijeru. Na servisu Ognjen Ivanović. Prihvata to kapiten Rudić. Sada Delić. Još jedan poen za Jovana Delića. 23. za jedinstvo u ovom dijelu igre. Rudić na servisu. Prihvata Zoranić. Mamedov za Kilka, koji rješava situaciju protiv dvojnog bloka. Nisu uspjeli Kuburović i Bulatović da izblokiraju Maksima Kilka. 19. poen za Budvansku Rivijeru. Georgije Mamedov na servisu. Servis greška. Sada pogriješio je Mamedov. 5 set lopti za ekipu jedinstva. Prva na servis Balše Bulatovića. Uspijeva Marko Nikolić, ipak nije su iskoristili prvu set loptu Bjelopoljci. 24-20 Kilko na servisu za Budvansku Rivijeru. Još jednom je Marko Nikolić odlično riješio situaciju protiv dvojnog bloka i produžio nadu svom timu da može do preokreta u ovom dijelu igre. Ipak Stefan Bugarin ne dozvoljava, poentira protiv dvojnog bloka i dovodi svoj tim u vodstvo 2-1 u setovima. Thank you.
sam ranije da su Bjelopoljci već prethodne dvije međusobne utakmice sa Budvanskom Rivijerom nagovijestili da Budvani i te kako nisu nepobjedivi. Dovoljno o tome se odrečaju dva zaista tjesna poraza u prvenstvu. Dva puta po 3-2 bilo je i u Bijelom Polju i Budvi i nastavljaju zaista isto ritmu igrači jedinstva u ovom meču. Hvaliti bjelopoljsku publiku koja pruža zaista veliku podršku svojim jedincima i gotova je pauza. Upravo počinje četvrti set. Prvi na servisu Balša Bulatović za ekipu Jedinstvo Bemaksa. Upasivili su tamo Kilka i uspjeva Kuburović. Nakon sjajnog bloka, Strahinja Kuburović uspjeva da smečuje i donosi prvi poen svojoj ekipi u četvrtom setu. Dobar početak jedinstva. Novi servis za Balšu Bulatovića. Prima to Kilko. Prvi tempo, prolazi prvi tempo Mamedov Lečić. Poravnali su Budvani na 1-1. Servirat će upravo Mamedov. Greška. Greška, svjestan je Jovan Delić da je pogriješio, izbacio je tu loptu u aut, a da ona pritom nije dodirnula nikog u bloku. Budvanske Rivijere vodi gostujući sastav, sada je 2-1. Novi servis za Georgija Mamedova. Sjajan prvi tempo. Odlično se snašao Blažo Đuretić nakon asistencije Kuburovića i donosi novo izjednačenje svom timu u četvrtom setu. Zaista je odlično Blažo Đuretić zamijenio Radoslava Ćuka i opravdao ukazano povjerenje Darka Prebiračevića. Servis za Strahinju Kuburovića. Samo da se ne povrijedi tamo Kuburović, sve je u redu. Poentira Marko Nikolić. Njegov čak 23. poen. Na servisu Kilko. Kuburović za Bugarina. Upasivili su to igrači Budvanske Rivijere, ali prilika za novu kontru jedinstva. Delić ne uspijeva, ipak imaće Bjelopoljci novu šansu koju koristi sjajni Stefan Bugarin. Od bloka lopta završava u aut.
Treći poen za jedinstvo. Sada je 3-3. Na servisu upravo Stefan Bugarin. Lakčević je prihvatio. Kontra za jedinstvo. Rudić. Prihvatio je to Kilko. Sada prilika za Nikolića. Dobar opet Marko Nikolić. Nije uspio dvojni blok da ga zaustavi. Novo vođstvo za Budvansku Rivijeru. Dalibor Lečić na servisu. Dobar prijem Rudića. A onda i smeč. Odličan je bio Rudić u ovom poenu. Najprije sjajno prihvatio servis Dalibora Lečića, a onda nakon asistencije Kuburovića i poentirao za novo izjednačenje u četvrtom setu. Servirat će Đuretić. Nije sada iskoristio Prušević. Odličnu situaciju 1 na 1 sa Vladanom Rudićem. Ipak imaće Budvani kontru. Prvi tempo ovog puta prolazi Ognjen Ivanović. Asistencija Mamedova. Poen pripisujemo Ognjenu Ivanoviću koji je sjajno realizovao situaciju protiv Kuburovića. 5-4 vodi Budvanska Rivijera. Nikolić na servisu. Još jedan dobar servis Marka Nikolića. Ipak greška Rudića. Ipak je pogriješio kapiten domaćeg sastava. Novi poen za Budvansku Rivijeru i novi servis za Marka Nikolića. Budvanska Rivijera vodi 6-4. Odličan još jednom servis Nikolića. Delić, out. Nova greška Jovana Delića. Čini mi se drugi put za redom, drugi napad za redom koji Delić ne koristi, tačnije šalje loptu u out. Pad koncentracije u igri. Kako Jovana Delića, tako i cijele ekipe jedinstva, što je osjetio Darko Prebiračević i zvao novi timeout. Kod rezultata 7-4 za Budvansku Rivijeru. Nastavlja se igra u četvrtom setu. Novi servis za Marka Nikolića, korektora Budvanske Rivijere. Podsjećamo, gosti vode 7-4 u ovom dijelu igre. Opet na libera Popovića, ovaj put sjajan prijem. Ipak Budvani će imati novu priliku. Nikolić, opet neumoljiv Marko Nikolić. 25. poen korektora Budvanske Rivijere. Osmi za gostujući sastav. Sada je 8-4. Sada servis na Bugarina. Uspijeva Rudić.
uspjeva Rudić protiv vojnog bloka. Nisu uspjeli Mamedovi i Ivanović da ga izblokiraju. Prekida neugodnu seriju. Rudić. Budvanska Rivijera vodi 8-5. Servirat će Delić za jedinstvo. Dobar servis Delića. Greška ipak Mamedova. Nije niko u bloku dodirnuo tu loptu. Mamedovi izbaci u aut. Bilježimo novi poen za jedinstvo. Opet Delić na servisu. I opet sjajan servis Delića. Vratio se, apsolutno se vratio u igru Jovan Delić. Smanjuje jedinstvo na 8-7. Novi servis za Delića. Ipak sada servis greška Delića. 9. poen za Budvansku Rivijeru. Na servisu Samet Prušević. Sjajan blok. Odličan zaista u bloku Ognjen Ivanović. Vraća 3 poena prednosti za svoju ekipu. Novi servis Samet Prušević. Ipak sada greška Pruševića, veliki aut. 10-8. Kapiten Rudić na servisu. Prihvata to Lakčević, onda Mamedov za Kilka. Upasivio ga je dvojni blok. Delić. Poen. Prestupio je Kilko u bloku. Poen za Jovana Delića. Prigovara tamo Maksim Kilko kod sudije. Ipak neće sudije promijeniti svoju odluku. 9. poen za jedinstvo. Novi servis za Rudića. Sjajan sada Bulatović u bloku. Novo izjednačenje u 4. setu. Odličan je bio u bloku Balša Bulatović. Izblokiran je Ognjen Ivanović. I sada strateg Budvana traži timeout. Potpuno su se vratili u igru u ovom setu igrači jedinstvo Bemaksa. Pa je Milan Marković primoran da timeoutom prekine sada njihovu seriju i udijeli pokoji savjet svojim igračima. Izmjena u sastavu iz Budve. Igru napušta Samet Prušević. A ušao je Aldin Zoranić, igrač sa brojem 1. Novi servis Rudića. Opet neuspješan Mamedov. Sada asistira za Nikolića koji griješi. Novi poen za jedinstvo. Ipak je dotakla lopta tamo nekoga u bloku. Da, ipak poen. Ipak poen za Budvansku Rivijeru. Novi 26. za Marka Nikolića. Budvani opet vode 11-10. Ivanović na servisu. Kuburović za Delića. Sjaja.
Odličan je opet Jovan Delić u napadu. Odlična paralela. Donosi novo izjednačenje svojoj ekipi. Servira Balša Bulatović. I nova greška. Nova greška Nikolića. Tehnički tajmaut u četvrtom setu. 12-11, vodstvo jedinstva. Nešto slabiji period u igri korektora gostujućeg sastava Marka Nikolića. Napravio je par grešaka u poslednjih par poena i to se odrazilo na igru cijelog tima. Igrači jedinstva u potpunosti koriste i prelaze u vođstvo na tehničkom timeoutu 12-11. Servira Balša Bulatović. Prihvata Maksim Kilko. Ovog puta uspješan Nikolić. Njegov 27. poen, a 12. za Budvansku Rivijeru u četvrtom setu. Servira Mamedov. Prihvata to Bugarin i pokušava, ali ne uspijeva. Sada opet prilika za Marka Nikolića. Poentira Marko Nikolić, vraća svoj tim u vođstvo. Sada je 13-12 za Budvansku Rivijeru. 28. poen Marka Nikolića. Novi servis za Georgija Mamedova. Opet dobar dvojni blok Kilko i Lečić. Sada prilika za Delića. I to je upasivio Zoranić. Ipak nije uspio. Nije uspio Nikolić. Šalje loptu u aut. Novo izjednačenje u četvrtom setu. Na servisu je Strahinja Kuburović. Kuburović je bivši juniorski reprezentativac Srbije. Igrač koji je u karijeri nastupao za zaista nekoliko klubova, između ostalih Mladi Radnik iz Požarevca, Banat iz Vršca, zatim Pro Tento, Smederevo, Spartak iz Subotice, Slovensku Novu Goricu, Kosovsku Mitrovicu, Marčiol, Kazahrom iz Kazahstana. Zaista pozamašna biografija Strahinje Kuburovića i opravdaje očekivanja uprave kluba. Servirat će Maksim Kilko. Kuburović za Bugarina koji griješi. Nije lopta dotakla nikoga u bloku Budvana. Novi poen za Budvansku Rivijeru. Sada je 15-13. 17 minuta igre u četvrtom setu. Dobar servis Kilka. Opet Bugarin. Ovaj put uspješniji od bloka. Lopta odlazi u aut. 14. poen za jedinstvo.
servira upravo Bugarin. Prihvata Zoranić, pokušaće Zoranić. Lako su odbranili ovaj napad. I onda pokušava Delić, ali Nikolić na visini zadatka u bloku. 16. poen za Budvansku Rivijeru, 29. za Marka Nikolić. Servis Lečića. Sada Delić, odlično je to upasivio. Maksim Kilko, nova prilika koju koristi izvanredni Nikolić svojim 30. poenom. Donosi 3 poena prednosti svom sastavu. ...17-14 vodi Budvanska Rivijera, servira Dalibor Lečić. Nova greška kapitena domaćih Rudića. Bilježimo 18. poen za Budvane u ovom setu. I da, očekivano Prebiračević traži novi timeout. Pad u igri jedinstvo u poslednja dva minuta. Koriste to Budvani sa 2 poena za redom. Dolaze do 4 poena prednosti. I na dobrom su putu da riješe ovaj dio igre u svoju korist. Novi servis Dalibora Lečića. Ipak lopta odlazi u aut. Nova servis greška igrača Budvanske Rivijere. Na servisu Blažo Đuretić za ekipu jedinstva. Prihvatio je to Kilko. Ipak nije uspio da poentira Maksim Kilko nakon asistencije Mamedova. Onda je izblokiran Jovan Delić. Pokušat će opet. Opet je to upasivio Lakčević. Ne uspijeva Zoranić na drugoj strani. Nova kontra za jedinstvo. Delić ovog puta uspješan. Vojnog bloka Ivanovića i Nikolića. Na visini zadatka Jovan Delić. 16. poen za jedinstvo. Novi servis za Blaža Đuretića. Out. Ipak out Marka Nikolića. Istopila se prednost Budvana. Prije samo nekoliko trenutaka vodili su sa 4 poena razlike. Sada je samo jedan i Milan Marković je primoran da traži novi timeout. Završen je timeout Markovića. Nastavlja se igra u četvrtom setu. Na servisu opet Blaža Đuretić. Prihvata to Lakčević. Opet.
odličan blok Jovana Delića protiv Marka Nikolića. Donosi novo izjednačenje svom timu Jovan Delić u ovom setu. Opet će četvrti put za redom servirati Blažo Đuretić. 18-18. Ipak servis greška sada Blaža Đuretića. Novo vojstvo za Budvansku Rivijeru. Nova prilika za Marka Nikolića da eventualnim dobrim servisom pomjeri prijem domaćina. Što i radi Kuburović za Delića. Odličan Jovan Delić. Maksim Kilko nije uspio da umiri ovaj smeč. Novo izjednačenje. Upravo će Delić servirati. Nije uspio Zoranić. Poen je za Budvansku Rivijeru. Ne slaže se kapiten Rudić sa odlukom sudija. Ipak 20. poen za Budvansku Rivijeru, koja sada vodi 20-19. Servis za Aldina Zoranića. Sjajan servis, odnosno loš prijen Bugarima. Prilika za kontru Budvanske Rivijere. Mamedov za Nikolića, koji koristi situaciju 1-1 sa Rudićem. Donosi svojoj ekipi 21. poen u četvrtom setu. Njegov 31. Novi servis za Zoranića. Sada nešto bolji prijem Bugarina. Koristi Delić situaciju 1-1 sa Kilkom. I smanjuje na 20-19. Još jedan sjajan blok Stefana Bugarina protiv Marka Nikolića. Novo izjednačenje, jedinstvo u četvrtom setu. Servis za Rudića. Sada uspješniji Nikolić od vojnog bloka, lopta u aut. 22. poen za Budvansku Rivijeru. U igru ulazi Marović. Ognjen Ivanović ide na klupu. Pokušat će servis Marović da optereti prijem domaćeg sastava. Dobar prijem ipak Rudića. Sjajno Delić. Odličan je Jovan Delić. Još jednom pokazuje klasu. 22-22. Izlazi Marović iz igre u ekipi Budvanske Rivijere. Velika podrška sa tribina za igrače jedinstva. Dobar sada servis Bulatovića. Još jednom uspješan blok protiv Marka Nikolića. Bugarin i Đuretić. Još jednom sjajni.
vođstvo 23-22. Kakav preokret jedinstva nakon što su gubili 18-14. Sada nakon nešto manje od 28 minuta igre u četvrtom setu vode 23-22 i na samo su dva poena do titule. Novi servis za Bulatovića. Sada Mamedov za opet Marka Nikolića koji ovaj put ne griješi. 23-23. Georgi Mamedov na servisu. Loš prijem Bugarina, kontra za Budvansku Rivijeru. Opet Marko Nikolić, a ko bi drugi više nego raspoložen za igru večeras. Marko Nikolić, njegov 32. poen, 24. za Budvansku Rivijeru u četvrtom setu i prva set lopta. Zaista je velika buka u dvorani. Ometaju navijači Georgija Mamedova. Ipak još jedan dobar servis. I još jednom Jovan Delić na drugoj strani. Odličan napad Jovana Delića. Nije Budvanska Rivijera iskoristila prvu set loptu u četvrtom setu. Servis za Strahinju Kuburovića. Prihvata to Zoranić. Sada Kilko. Izblokirao ga je Bugarin. 1-1 sada prilika za Delića. Jovan Delić još jednom. 25-24 vodi jedinstvo. Još jedan preokret u režiji Jovana Delića. Prva set lopta na drugoj strani. Zaista velika podrška sa tribina za domaći sastav. Novi servis za Strahinju Kuburovića. Prihvata Marko Nikolić, upravo će on pokušati i uspijeva Marko Nikolić protiv dvojnog bloka. Novi poen za Nikolića i novo izjednačenje u četvrtom setu, sada je 25-25. Izlazi iz igre Zoranić u ekipi Budvanske Rivijere, na parketu je opet Samet Prušević. Serviraće Kilko. Kuburović za Delića, još jednom uspješan, sjajni korektor, jedinstvo Bemaksa. Najraspoloženiji igrač u ekipi jedinstva, Jovan Delić, donosi novu set meč loptu za jedinstvo Bemaks. Na servisu je Kuburović, izvinjavam se, Bugarin. Sada Mamedov za Nikolića, greška Nikolića, lopta je pošla u aut. Jedinstvo Bemaks je novi osvajač Kupa Crne Gore u odbojci. Posle nevjerovatnih 7 godina prekinuta je apsolutna dominacija Budvanske Rivijere na ovim prostorima. Jedinstvo Bemaks je novi šampion Crne Gore. Novi osvajač kupa, tačnije. Odlično su zaista odigrali igrači jedinstva večeras.
predvođeni sjajnim Jovanom Delićem, ali i vođeni sjajnim navijanjem sa tribina, uspjeli da, nakon što su nekoliko navrata u četvrtom setu imali čak i 4 poena, preokrenu rezultat i na kraju sasvim zasluženo slave i osvoje pehar namijenjen pobjedniku Kupa Crne Gore. Reko Jovan Delić, najzaslužniji za trijumf Bjelopoljaca. Na drugoj strani klasu je pokazao i dokazao Marko Nikolić, koji je sa svoja 33 poena predvodio Budvane. Ipak ispostavilo se da to nije bilo dovoljno za trijumf u večerašnjem duelu, tako da Bjelopolje slavi apsolutno zasluženo nakon 7 godina. Crna Gora ima novog osvajača kupa u odbojci u muškoj konkurenciji. To je jedinstvo Bemax i zaista im treba čestitati na odličnoj igri u večerašnjem duelu, ali i u sinoćnjem i u svim prethodnim. U stvari, pokazali su da je riječ o veoma kvalitetnoj ekipi koja može da se nadigrava pa čak i sa Budvanskom Rivijerom. Budvanima preostaje borba za titulu u nacionalnom šampionatu. Na dobrom su putu da odbrane titulu. Nakon 10 odigranih kola imaju maksimalan učinak 10-0 pred početak play-offa. Treba napomenuti da je Budvanska Rivijera igrala oslabljena na cijelom završnom turniru neigranjem Kastratovića zbog povrede, te kolumbijskih internacionalaca Ivana Urtada i Aleksandra Karabalija, koji su u znak protesta zbog neisplaćenih zarada ostali u Budvi. Ipak ni u kom slučaju to ne umanjuje trijumf jedinstvo Bemaksa, koje je večeras definitivno bilo kvalitetni rival i sasvim zasluženo slavilo. Slijedi svečano uručenje pehara i medalja. Prvo za poraženi sastav, a onda i za novog šampiona Crne Gore. Drugi sudija, Jelena Košić, Pa.
prije nego što počnemo sa dodjelom medalja akterima samog duela, komesar za takmičenje od Bojkaškog saveza Crne Gore Miloš Jovanović uručio je medalje sudijama finalnog meča. Medalje igračima poraženog sastava večeras uručit će generalni sekretar Odbojkaškog saveza Crne Gore Ivan Bošković. Slijedi dodjela medalja igračima pobjedničkog sastava večeras. To će uraditi predsjednik Odbojkaškog saveza Crne Gore. Izvinjavam se, ipak predsjednik skupštine Jedinstva Bemaksa Miladin Peković će uručiti nagrade igračima Jedinstva. Zaista sjajna atmosfera u dvorani i večeras pokazala je bjelopoljska publika da umije da prepozna borbenost i kvalitet i večerašnjom podrškom i zaista bili sedmi igrač u polju za domaći sastav. Pri kraju je uručenje medalja, upravo je završeno zapravo uručenje medalja igračima Jedinstva. Slijedi uručenje pehara, to će uraditi predsjednik Odbojkaškog saveza Crne Gore Cvetko Pajković. Pehar će primiti kapiten Jedinstva Vladan Rudić. Svaka čast zaista igračima Jedinstva.
Poštovani gledaoci, toliko od nas iz sportskog centra Nikoljac u Bijelom Polju. U ime ekipe koja je realizovala ovaj prenos, zahvaljujem vam se na pažnji i želim ugodno večer.